Poštovani gledaoci, želimo vam dobroveče. U Reporteru donosimo. Mnoge je jutros iznenadio snijeg. Reporterske ekipe televizije Maglaj bile su na terenu. Na novošeherskom području došlo do prekida u napajanju električnom energijom. Evropska sedmica prevencije karcinoma grlića materice obilježava se svake godine u trećoj sedmici mjeseca januara širom Evrope. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona isplatila dodatna sredstva po izvršnim sudskim presudama po kolektivnom ugovoru. Poslije snježnog dana slijedi porast temperatura, ali i vodostaja. I kao po nepisanom pravilu, raspusti prođu bez snijega, ali početkom drugog školskog polugodišta zabijeli. Jutrošnji pogled kroz prozor neke je razveselio, nekima zadao glavobolju. Od ranih jutarnjih sati i mi smo bili na terenu. Evo šta smo zabilježili. Taksisti rade, po terenima su, neki biraju samo ravne puteve, drugi i brdoviti teren. Zimske službe komunalnog javnog društva i firme Hajdić na terenu su i prije nego su neki znali da je pao snijeg. Gdje ste sve bili? Kompletan grad, sve očišćeno, sad treba baciti to i to. Bacate su ili? Imamo dovoljne količine soli. Koji teren sve pokriva vaša zimska služba? Vi ste očistili i posipali puteve, je li? To da, naravno, normalno, nakon opet očišćenja, ono je snijeg padao, tako da ne možeš, mislim, neće ni oni da riskuju, pošto su ipak to djeca koji idu u školu, tako da neće, čini malo onaj uspane, neće da oni normalno da riskuju da idu sa toksinom. Ja pretpostavljam da ste svi vi bili na terenu prije nego što je većina nas i vidjela da je pao snijeg. Jutros je prilično poteško, zato što je malo padala i kiša, malo smrzlo, ali eto, lagano i nema nikakvih onda problema. Kakvi su vam putevi? Pa, nema snijega, onako, standardno, dobro je. Odakle ste vi inače? Ja sam iz Misurića. Misurića. Radića do Maglaja uvijek dobar. Hajdići rade punom parom, znači prohodno na svim stranama, i gornjim i donjim gračima. Idu li autobusi? Autobus idu, ja sam došao autobusom jutros, uredno na vrijeme, sve, nema nikakvih problema. Radići ko braća. Od kad ste na terenu jutros? Od 6 sati. Jedni su čistili mehanizacijom, drugi lopatama, treći su uživali. Kakav je put od Novog Šehera do Magleja? Dobro, sad je pred nama onaj zgrtavca i onaj posipali i to radimo.
A kako je kroz Novi Šeher? Pa dobro, ono, i manji oni ulica, gdje ne može kamion ući tu i bude malo i snijega i nije baš ni dobro očišćeno, ali nije ni ovo puno, dobro. Je li vama drago što je pao u snijeg? Pa dobro, drago mi, ja sam malo stariji čovjek, pa treba malo drva, treba ovoga ogrevan, sasto malo više i tako, pa sam sad došao da malo ta uzmem malo i tako i ovoga. Autobusom ste došli? Autobusom došao sad ja i Šehera i tako. Ja sam došao sad, trenutno sam došao iz Zenice. Kakav je put od Zenice prema Maglaju? Pa dobar, dobar. Oni čisti, radi se, uglavnom naša radna raja, oni su dobri, radi, bori se, eto to. Jel se se obraća usporeno? Pa, ne, odgovor od Zenci do Nemili, do Begovog Hana, tu je malo usporena, već od Nemilije, u Andol prema Maglaju, već radi, ide se brzo. Eto. Je li vama drago što je pao snijeg? Ima li ga u Zenci kao u Maglaju? Ima, Boga mi, Zenica je puno hladnija nego Maglaju. Ali sasvim nije mi radi mene, nego mi je drago radi naših djeci, radi naše unučevi. Da uživaju. Da uživaju, da imaju u sebi ovo, oni to jedva čekaju. Pošto ja imam osmer unučevi. Što ste vi bogat čovjek? Eto, ja sam najbogatiji čovjek u Maglaju. Stanje prate i u službi civilne zaštite. Mi također u službi civilne zaštite nismo imali nekih dojava. Pratimo stanje na terenu. Također smo u kontaktu sa svim ustanovama, sa policijskom stanicom, sa Domom zdravlja, s Crveni križ i svi ostali koji su dio, da kažem, struktura civilne zaštite, oni koji mogu reagovati kada je to potrebno. Također, što se tiče Federalnog hidrometeorološkog zavoda, informacija koje dobivamo oni, to su stvari službene i zvanične informacije koje mi možemo plasirati u javnosti i na taj način obavještavati stanovništvo o trenutnom stanju i ono što je potrebno da se preduzme kada su u pitanju u ovom slučaju snijeg i snježni nanos. I šta kažu te službene informacije, hoće li biti ovog snijega još? Pa službene informacije nisu baš optimistične. Mi smo svjedoci da u posljednjih nekoliko godina nije bilo nekih ozbiljnijih padavina i snijega i snježnih nanosa. Tako da po nekim prognozama Federalnog hidrometeorološkog zavoda do kraja ovog mjeseca se ne očekuju značajnije padavine, čak će temperature biti u nekom blagom porastu. Čuli ste, za one koji vole snijeg ne stižu ohrabrujuće informacije. Može ga biti i sutra, ali se neće zadržati. U prolazu je. Zato... Ko može, nek uživa. Veća količina snijega jutros je pala na području općine Maglaje, te je tom prilikom došlo do prekida u napajanju električnom energijom na području Novog Šehera. Radnici elektrodistribucije Maglaje od ranih sati su na licu mjesta, te do zaključenja reportera TVM nisu bili završeni radovi na otklanjanju problema. Kada su u pitanju polasci i dolasci sa autobuske stanice u Maglaju, red vožnje odvija se redovno i normalno i nije bilo velikih kašnjenja. Ministarstvo financija Zeničko-dobojskog kantona doznačilo je ASA banci sredstva u iznosu od 1.500.000 konvertibilnih maraka na ime izmirenja pravosnažnih sudskih presuda po kolektivnom ugovoru sa pozicije izvršenje sudskih presuda. Isplata sredstava počela je jučer, a prema hronološkom redoslijedu dospjelih rješenja u ASA banci.
Radi se o iznosu koji je Zeničko-Dobojski kanton dužan predvidjeti za ovu namjenu za isplatu sudskih izvršnih rješenja na teret budžeta shodno zakonu o izvršnom postupku Federacije Bosne i Hercegovine, koji propisuje da iznos ne može biti manji od 0,3% ukupno planiranih prihoda u budžetu. Pored toga, na budžetskoj poziciji izvršenje sudskih presuda akcioni plan u 2024. godini planirano je 14 miliona konvertibilnih maraka u skladu sa akcionim planom za izmirenje sudskih izvršnih presuda koji je vlada Zeničko-Dobojskog kantona donijela 2019. godine, a prihvaćen je od strane Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu. Po ovom planu Zeničko-Dobojski kanton se obavezao da u vremenskom razdoblju od 22 godine izmiri obaveze po osnovu sudskih izvršnih presuda po tužbama zaposlenih koji primaju platu iz budžeta ovog kantona, prosvjetara, policije te državnih službenika i namještenika u pravosuđu i javnoj upravi, od kojih su najstarije presude datirale iz 2004. godine. U trenutku donošenja plana ove obaveze su iznosile oko 300 miliona konvertibilnih maraka, od čega je polovina iznos glavnice, a drugi dio pripadajuća kamata. U cilju postizanja stepena bezbjednosti na području Zeničko-Dobojskog kantona na nivou uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova su planirane pojačane aktivnosti te u tom smislu naloženo svim načelnicima policijskih uprava i komandirima policijskih stanica da se izvrši analiza stanja bezbjednosti, a potom da se planiraju i organizuju operativno-taktičke mjere i radnje, takozvane racije u ugostiteljskim objektima te blokade određenih područja za koje postoje osnovi sumnje da se na istim okupljaju lica sklona izvršenju krivičnih djela i narušavanja javnog reda i mira. S tim u vezi, nakon izvršenih analiza proteklog vikenda na području cijelog Zeničko-Dobojskog kantona od strane policijskih timova Uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova, izvršene su racije i pregledi u 35 ugostiteljskih i objekata druge namjene, te izvršen pretres i pregled 721 osobe. Tokom pretresa i pregleda objekata i osoba pronađeno je oduzeto 105 grama materije koja svojim izgledom asocira na opojnu drogu, te dvije takozvane drobilice i tri precizne digitalne vage. Također je pronađeno i oduzeto 18 predmeta čije držanje nije dozvoljeno građanima, a koji su pogodni za nanošenje tjelesnih povreda. Zadokumentovano je 6 slučajeva točenja alkohola maloljetnim licima, zbog čega će biti sankcionisani radnici ugostiteljskih objekata u kojima su maloljetnici usluženi, te 9 slučajeva kretanja maloljetnih lica na javnom mjestu bez nadzora roditelja, odnosno staratelja, poslije 23 sata, zbog čega će biti sankcionisani roditelji, to jest staratelji, po odredbama Zakona o javnom redu i miru ZEDO kantona. Kako bi se nivo bezbjednosti podigao na najveći mogući nivo, Uprava policije i Ministarstva unutrašnjih poslova će u narednom periodu nastaviti sa provođenjem ovakvih i sličnih aktivnosti, javljaju iz MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona. Evropska sedmica prevencije karcinoma grlića materice obilježava se svake godine u trećoj sedmici mjeseca januara širom Evrope na inicijativu Evropske asocijacije protiv karcinoma grlića materice. Cilj je podizanje svijesti o simptomima bolesti, mogućnostima sprječavanja i ranog otkrivanja ove zločudne bolesti. Mi studenti sa Medicinskog fakulteta u Zenici ispred udruženja Bohemsa skupa u saradnji sa Institutom za zdravlje i sigurnost hrane kao i svake godine obilježavamo mjesec borbe protiv karcinoma grlića materice. Ove sedmice pripremili smo štand sa promotivnim materijalom u shopping centru Đananović, a sljedeće sedmice utorak u amfiteatru Medicinskog fakulteta se održava edukativno predavanje za sve studente, naravno i ljekare i stručno osoblje. Ovim putem također želimo da uputimo na to koliko je važna rana prevencija ovog karcinoma kao i otkrivanje i liječenje da bi to što bilo uspješnije. Evropska sedmica prevencije karcinoma grlića materice obilježava se svake godine u trećoj sedmici mjeseca januara.
Cilj obilježavanja ove sedmice jeste informisanje javnosti o simptoma raka grlića maternice, mogućnostima sprečavanja i ranog otkrivanja ove bolesti. Zlatni standard u borbi protiv ove bolesti su redovni ginekološki pregledi sa PAPA testom te vakcinacija protiv humanog papiloma virusa za adolescence. Inače, humani papiloma virus se smatra glavnim uzročnikom nastanka karcinoma grlića maternice, a od prošle godine, kako na području Federacije Bosne i Hercegovine, tako i na području našeg kantona su dostupne vakcine, odnosno vakcinacija protiv humanog papiloma virusa za učenice 8. razreda osnovne škole. Neka briga o vašem zdravlju bude vaša najvažnija odluka za ovu godinu. Stavite svoje zdravlje na prvo mjesto, izaberi život, pobjedi stid, uradi PAPA test. Sve žene u dobi od 20 do 65. godine života trebaju da idu na redovne preglede. U početku pregled bi se trebao raditi jednom godišnje. Nakon dva uzastopna negativna PAPA testa, to jest uredna nalaza, pregledi bi se trebali raditi svake 3 godine. Pregled se može uraditi besplatno u lokalnom domu zdravlja u službi za reproduktivno zdravlje žena. Također u školskoj 2023. i 2024. godini služba za školsku higijenu Instituta za zdravlje i sigurnost hrane Zenica provodit će edukativne radionice u unapređenju reproduktivnog zdravlja djevojčica. Cilj je educirati djevojčice o pravilnoj higijeni i zdravim stilovima življenja u cilju sprječavanja nastanka bolesti reproduktivnih organa u odrasloj dobi i unapređenje reproduktivnog zdravlja. Poseban akcenat edukacije bit će na promociji HPV vakcine. Imajući u vidu da su vakcine osigurane od Federalnog ministarstva zdravstva te dostupne djevojčicama 8. razreda, od izuzetnog značaja informisanje djevojčica i njihovih roditelja o HPV vakcini kao pravovremenoj prevenciji karcinoma grlića materice te o dostupnosti ove vakcine. U svijetu svake 2 minute od raka grlića maternice umre jedna žena. Ovo je najozbiljnija komplikacija HPV infekcije. Uradite pregled dok još nemate simptome. Rak grlića maternice može se spriječiti, zato budite sebi na prvom mjestu. Redovni i bezbolni ginekološki pregledi sa PAPA testom i vakcinacija protiv humanog papiloma virusa HPV za adolescentice zlatni su standard u borbi protiv raka grlića maternice. Izaberi život, pobjedi stid, uradi PAPA test. Snijegom smo počeli, snijegom i završavamo. Društvenim mrežama kruži fotografija koja je, kako joj naslov kaže, rasplakala internet. Nastala je ispred jedne beogradske bolnice za djecu. Prije odlaska otac je ostavio poruku ispisanu u snijegu. Volim te, sine. I sve dok nas ovakve i slične poruke još uvijek tjeraju na suze, ljudi smo. A i mi ljudski završavamo reporter i pitanjem dežurnom meteorologu hoće li snijega biti još. Hvala vam za pažnju. Sredinom sedmice u kotlinama i duže riječnih tokova u jutarnjim satima moguća je magla. Minimalne temperature zraka varirat će između -6 i -1 u Bosni, na jugu Hercegovine od -1 do -3, a najviše dnevne temperature između 3 i 8 u Bosni do 12 na jugu zemlje. Od četvrtka minimalne temperature od -3 do 2 na jugu zemlje do 5 stepeni. Kraj januara i početak februara prema raspoloživim sinoptičkim materijalima proteći će u stabilnim vremenskim prilikama. Temperature zraka bit će nešto više u odnosu na uobičajene za ovo doba godine. Slab mraz moguće u centralnim sjevernim područjima. Iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda, Dženan Zulum. Iz Lindove kataloške ponude izdvajamo Coca-Cola 2,45, Krofne, Linolada 2,95, deteržent za veš Ariel 5,95, hlače, muške ili ženske 16,90. Ostatak ponude potražite na bingobih.ba.
Snježne padavine su oslabile ili prestale, tako da je i saobraćajna situacija mnogo bolja nego u jutarnjim satima. Poledice i dalje ima na svim vlažnim lokalitetima, posebno na dionicama u višim predjelima, na mostovima, vijaduktima i prilazima tunelima. Iz Bihamka savjetuju oprezniju vožnju i napominju vozače da na put ne kreću bez zimske opreme. Na magistralnom putu Livno-Šujica upozoravamo na česte izlaske divljih konja na kolovoz. Zbog učestalih odrona izdvajamo puteve Bihać-Srbljani, Bosanska Krupa, Turbe-Karanovac, Sarajevo-Foča, Crna Rijeka-Jajce, Donji Vakuf i Bugojno-Kupres, kao i prijevoje Rostovo i Makljen. Zbog radova na mostu na ulazu u Sanski most iz pravca Ključa saobraćaj je obustavljen i preusmjeren na obilaznicu. Na graničnim prijelazima nema dužih zadržavanja za putnička vozila. Zbindove kataloške ponude izdvajamo šareni grah, kilogram 3,95, bosanski suđuk, deli 4,45, sire damer 10,95, sapunga, senzacionalnih marku 35. Ostatak ponude potražite na bingobih.ba.